U okviru akcije 30 na dar u vašem Europromu u četvrtak, petak, subotu i nedjelju od 18. do 21. januara za vas izdvajamo nudle Indome specijalna piletina 375 grama 129,90, kafa zlatna C 100 grama 99,90, 47% sniženo, plazma 600 grama 379,90. Odloženo plaćanje čekovima građana je do 1. jula 2024. godine. Europrom. I domaće i naše.